antenu, brdo Čamliđa. Lijevo od toga, dakle, ona zastava velika turska, to nam je prva lokacija, sam Vidikovac, Čamliđa. I nakon toga, dakle, krajnje lijevo, džamija sa 6 munara, najveća do sada, dakle, najnovija Čamliđa džamija. Ispred nas, dakle, most, 15. juli, most Šehida. Polako se, dakle, približavamo prvom prelazu Evropa-Azija. Ja vas samo molim, dakle, da ostanete na pozicijama i pripremite vaše pasoše i omogućite carinskim radnicima prolaz. Može i zdravstvena knjižica ovjerena. Je li uspjela šala? Pa nemam prelaza, ovo je most.